Nažalost, gospodin potpredsjednik pokrajinske vlade i pokrajinski sekretar Miloš Mihaj nije mogao doći za Suboticu. Nažalost, imao je smrtni slučaj u bliskoj rodini, tako da je došla pomoćnica gospođa Ljubica vezano za današnji susret, današnji razgovor. Mi smo sa gospodinom sekretarom prije 10 dana dogovorili ovaj termin i dogovorili da ćemo sagledati saradnju i za 2015. godinu prvenstveno u oblasti obrazovanja, naravno korišćenja i jezika nacionalnih manjina, ali prvenstveno oblast obrazovanja gdje smo imali u prošloj godini jednu veoma dobru saradnju. Moram reći da je prošle godine prvi put pokrajinski sekretarijat za obrazovanje u određenoj i u to nemaloj meri pomagao našim srednjim školama. Mnoge naše srednje škole su dobile opremu u značajnoj novčanoj vrednosti na osnovnom konkursu pokrajinske sekretarijata za obrazovanje i na neki način želimo da nastavimo ovu saradnju i u 2015. godini u smislu toga da oprema koja je neophodna za naše srednje škole, prvenstveno što se tiče praktične nastave, i ove godine bude dostupna za konkurisanje našim srednjim školama, što mi je saopšteno od strane pomoćnice biti raspisan konkurs gdje će težiti da čak i povećaju sredstva koje će biti dodeljene u 2015. godini našim srednjim školama. Ono što jeste novina, ono što me raduje, jeste da će pokrajinski sekretarijat za obrazovanje u 2015. godini ovu pomoć i ovu podršku proširiti i na osnovne škole. Imamo dosta problema u smislu opreme i određenih osnovnih škole. Mislim da će to biti jedan pozitivan pomak, da će osnovne škole moći da funkcionišu i da će osnovne škole iz Subotice i okoline dobiti novčana sredstva za opremanje škola. A ono što jeste bitno, razgovarali smo i o dva ozbiljnija projekta koji se nadamo da ćemo ove godine ostvariti ovdje u Subotici, vezano za prvenstveno građevinske radove u određenim našim školama. Ja se nadam da ćemo na to ove godine i uspjeti da ostvarimo. Naravno, saopštio sam i to pomoćnici pokrajinskog sekretarijata da očekujem da ćemo u 2015. godini konačno dobiti i sredstva za obnovu fasade mesta za početak tog projekta. Imamo na neki način realne šanse da to ostvarimo i onda u toj meri ćemo na neki način i ove godine nastaviti ono što smo prošle godine već uradili, da smo obnovili jednu fasadu jedne naše škole, krenuli smo obnovu i fasade mešca, jako bi smo dobili još određena sredstva za još nešto ovdje želimo da izvršimo određenje građevinske radove, da bi to za Suboticu jako mnogo značilo. Naravno da će ta saradnja da se nastavi, moram da vam kažem da imamo veoma dobru komunikaciju, veoma korektnu saradnju sa pokrajinskim sekretarijatom za obrazovanje, mi ćemo se truditi na to i tako i ostalo. Pokrajinski sekretarijat za obrazovanje ima odličnu saradnju sa gradom Subotica. To pokazuje i činjenica da u prošloj godini, u 2014. godini, grad Subotica je uspješno konkurisala na našim konkursima što se tiče njihovih institucija, ustanova, organizacija. Na taj način sekretarijat je mogao da podrži određene projekte i ostale poslove grada Subotice sa ukupno 26 miliona dinara. Od toga 23 miliona dinara je bilo usmjereno na sufinansiranje programa i projekata osnovnih škola, srednjih škola i domova učenika, a 3 miliona dinara je bilo usmjereno na programe u vezi sa korištenjem službene upotrebe jezika i pisma. Naša delegacija, koja je danas prisutna ovdje u Subotici, će posjetiti ukupno 5 srednjih škola na teritoriji grada Subotice i 2 mjesne zajednice. Želeli bismo da vidimo na terenu njihovo stanje, njihove probleme i mogućnosti koje se sekretarijat može da riješi zajedno sa njima, kao i da vidimo u kojim pravcu su usmjerili sredstva koje su dobili u prethodnim godinama iz pokrajinskog budžeta. Sa gospodinom gradonačelnikom smo razgovarali o mogućnostima konkurisanja u ovoj godini. Skinuli smo pažnju na naše konkurse koji su već raspisani u toku ili će biti raspisani u bliskoj budućnosti. Također smo skrenuli pažnju da će biti raspisano i sa strane uprave za kapitalna ulaganja jedan konkurs koji će biti upeden prema investicijama u ustanovama obrazovanja. Ja verujem da će oni uspješno konkurisati i da ćemo na taj način moći da obezbedimo i tih 26 miliona dinara koje smo prošle godine potrebovali, a verujem i sa više sredstava.